Udruženje privrednika iz Srebrenika održalo je preskonferenciju za novinare kako bi javnosti iznijeli svoje nezadovoljstvo trenutnim stanjem u privredi, ali i zaključke donesene na sjednici upravnog odbora ovog udruženja. Prema privrednicima trenutno stanje već sada ima negativan uticaj na privredu, ali i na same građane grada Srebrenika. Otvaram konferenciju za štampu vezanu za problematiku koja je prisutna u radu izvršne i zakonodavne vlasti na opštini Srebrenik. Udruženje privrednika opštine Srebrenik je na svojoj sjednici od subotu donijelo odluku da organizujemo konferenciju za štampu na kojoj bi iznijeli saopštenje i iznijeli svoje mišljenje za probleme koji su nastali već duži vremenski period u radu zakonodavne i izvršne vlasti na opštini Srebrenik. Više od 10 mjeseci zakonodavna i izvršna vlast na opštini Srebrenik ne radi ono što bi trebala da radi i što im je po statutu i zakonu predviđeno, da radi na boljitku i stvaranju boljih uslova za život građana opštine Srebrenik i za stvaranje povoljnijeg ambijenta privređivanja na opštini Srebrenik, nego uglavnom se rasprave na opštinskom vijeću vode o sitno sopstveničkim interesima pojedinih vijećnika i grupa vijećnika, a dok malo mare za rešavanje problema građana i privrednika opštine Srebrenik. Današnjoj sjednici ispred udruženja privrednika prisustvuje gospodin Sulejman Hercegovac kao predsjednik udruženja privrednika i Ekrem Omerović, moja malenkost, kao sekretar udruženja. Udruženje privrednika Srebrenik na sjednici upravnog odbora održanoj 21.12.2019. godine usvaja sljedeće saopštenje za javnost u vezi sa problemima nastalim u radu izvršne i zakonodavne vlasti u opštini, odnosno sad je gradu. Već duži vremenski period zbog sujete pojedinaca u izvršnoj i zakonodavnoj vlasti u opštini Srebrenik prisutni su problemi u funkcionisanju iste odnosi vijeća i načelnika, koji se direktno reflektuju na otežano ostvarivanje prava i izvršavanje obaveza privrednih subjekata i građane opštine Srebrenik kod opštinskih organa i službi. Opštinsko vijeće i načelnik veoma malo poduzimaju na privrednim subjekti imaju povoljniji ambijent privređivanja kako bi se stvorili uslovi za proširenje postojećih kapaciteta i otvaranje novih radnih mjesta. Udruženje privrednika je prije 2 godine predlagalo određene mjere i aktivnostima kojima bi se smanjili parafiskalni nameti, a u nadležnosti su opštinskog vijeća. Tu spada smanjenje komunalne takse na firme, administrativni taksi, smanjenje cijena vode, smanjenje rokova za rješavanje upravnih predmeta, pojednostavljenje dobijanja dozvola za gradnju, smanjenje taksi za priključke na vodu i kanalizaciju, pokretanje inicijativa za ukidanje parafiskalni nameta na kantonalnom, federalnom i državnom nivou. Predložene mjere i aktivnosti ni do današnjeg dana nisu pretočene u odluke, niti su razmatrane, a posebno usvojene na sjednicama opštinskog vijeća. Antagonizam koji je prisutan između načelnika opštine i opštinskog vijeća se negativno reflektuju i sveukupnom razvoju ove društveno-političke zajednice kroz nedovoljno participiranje grantova sa viših nivoa vlasti, te značajno manji priliv sredstava u budžet za kapitalna ulaganja na opštini Srebrenik u odnosu na druge opštine Tuzlanskog kantona. Stičemo dojam da je za našu izvršnu i zakonodavnu vlast najvažnije ko će postavljati
kadrove, upravne odbore javnih preduzeća i ustanova, a ne vodi se računa o privrednim subjektima koji su materijalni temelj svakog društva. Zbog ovakvog stanja Upravni odbor udruženja privrednika traži da se odmah mora prestati sa dosadašnjom praksom međusobnog optuživanja, te da izvršna vlast na čelu sa načelnikom i općinsko vijeće zajedničkim snagama i međusobnim uvažavanjem dogovorom rade na stvaranju povoljnijeg privrednog ambijenta i uslova za sve građane i privredne subjekte na opštini Srebrenik, kako bi se u narednoj godini opština Srebrenik imala veća sredstva za izgradnju infrastrukturnih objekata, te se stvorio povoljniji ambijent za intenzivniji privredni razvoj i zapošljavanje na opštini, a time i bolji standard svih građana opštine Srebrenik. Zato tražimo da se zabrani direktan prenos sjednice opštinskog vijeća zbog zloupotrebe govornice za ličnu i stranačku promociju. Tražimo da se već u januaru sljedeće godine razmatraju i usvoje odluke kojima bi se rasteretili privredni subjekti na opštini Srebrenik. Udruženje privrednika Srebrenik upozorava izvršnu i zakonodavnu vlast da na vlast opštine da odmah prestanu sa ovakvim ponašanjem i destruktivnim djelovanjem u svom dosadašnjem radu, a u suprotnom bit ćemo prinuđeni da organizujemo privrednike i građane opštine na građansku neposlušnost. Udruženje privrednika Srebrenik je spremno dati punu podršku da se prevaziđu ovi problemi svim subjektima vlasti na realizaciji ciljeva od zajedničkog interesa za opštinu Srebrenik. Imam jednu informaciju iz opštinske službe da odobrena sredstva za kapitalna ulaganja u iznosu od oko 750.000 konvertibilnih maraka nisu operativna zato što nisu predviđena rebalansom budžeta i ne mogu se koristiti u namijenjene svrhe kao sanacija klizišta, popravka puteva, zaštita okolišta i slično. On već ima, veoma negativne posljedice, jer smo tražili od zakonodavne izvršne zakonodavne vlasti da izmijene pojedine odluke gdje bi se stvorio povoljni ambijent privređivanja na opštini Srebrenik i gdje bi ljudi, odnosno privredni subjekti i domicilni i strani vršili ulaganja. Vi ste svjedoci, svi smo svjedoci da u posljednjih koliko godina nemamo značajnije privrednog ulaganja na opštinu. Uglavnom dobijemo deklaratorno izjašnjavanje i puna su nam usta toga da će se privrednim subjektima stvoriti povoljniji uslovi privređivanja. Mi imamo podatke da određeni privredni subjekti i naši, a i sa strane su dolazili, tražili ovdje da instaliraju kapacitete, međutim, nisu naišli na plodno to i otišli su u Živinice, otišli su u Lukavac, otišli su u Oraš, otišli su u Brčko. Zbog toga smo mi prije više od 2 godine nabrojali taksativnu debu, da ne idu naši ljudi kad tendere, idu na tendere. Ima puno onih fotokopiranja. Idu u Bosansku Bijelu da tamo kopiraju, zato što su značajno... Mi smo predložili da to izmijenite, da ne idemo, nisu to neke velike pare. Gradsko građevinsko zemljište. Imali smo najskuplji, po 5 puta su veće cijene bile u Srebrniku, ne u drugim opštinama. Međutim, sreća je da je Ustavni sud kraj prošle godine ukinuo tu odredbu jer je bila neustavna i nezakonita. I mi smo tražili ne da se ukine, da smanje, nisu nam udovoljili. Evo sad, mjesto toga, predviđaju jedan novi namet, a to je
komunalna taksa za sve privredne subjekte na opštini Srebrenik i građane umjesto ovih nadoknada koji su bile za gradsko izgrađeno iz gradilišta. Prema tome, to se direktno utiče na nepovoljniji privredni ambijent na opštini Srebrenik, jer oni ne bave se tim, oni se bave samo ko će biti glavni, gdje će ko postaviti upravni u nadzorni odbor, svoje ljude, da mogu zapošljavati stranačke, da mogu zapošljavati stranačke poslušnike koji lijepe plakate za vrijeme izbora i da preko upravnog odbora instaliraju svoje direktore. Evo i ovo što se dešava u štrajku, komunalnom preduzeću, tako dalje. To je najneposredniji produkt nejedinstva zakonodavne izvršne vlasti. I ja sam skeptik kada je u pitanju da se to u relativno kratkom vremenu izmijeniti, ako se ne poduzmu radikalne mjere da se natjeraju subjekti i izvršne i zakonodavne, odnosno predstavničke vlasti, da se urazume, da dođu u pameti, da nekakvu politiku visoku ne provode. Ovdje je politika da stvoriš što povoljnije uslove građanima da mogu živjeti i privrednim subjektima da mogu raditi. Jedno pitanje. Zbog čega mislite da bi, recimo, prekidanje tog prenosa tih sjednica, zašto bi to bilo povoljnije za privredni? Znate, stekli smo dojam na privred kod mene i subjekata da uglavnom diskusije idu za promociju pojedinaca i stranaka na. Vjerujte, evo ja sam bio na prošloj sjednici, bio jedno dva sata, a vi ste sudionici, da vidite, to su uglavnom tuk na utuk ide. To je samo obstrukcija da ne radi se. Da je to primjer, evo imate i prošlu sjednicu, da je ostala do pola 11, a nije koliko je tačaka, 2-3 tačke dnevnog reda u svojom. I da rade mimo postojeći akata koji oni imaju. Sekretar vijeća izađe, kaže, ne može to biti na dnevnom redu, većina kaže može biti na dnevnom redu. Znači, rade mimo postojeći vlasti akata. Trebaju izmijeniti akte, međutim, oni uglavnom vode i računa da se vrši opstrukcija, zakonodavna vlast vrši opstrukciju rada opštinskog vijeća da bi naštetila načelniku. A načelnik vjerovatno da li ne uvažava određene prijedloge, ja sad ne znam da li, zato mi apelujemo na to, dajte ljudi, sjedite, dogovorite se zajednički na demokratski način, pokušajte izdefinisati sva nerazjašnjiva pitanja koja su vezana za opštinu Srebrenik, a da ostavimo politiku, sad će izbori za 10 mjeseci, pa nek tad, makar prije na 3 mjeseca nek to rade, a sad rade za dobrobit građana i privrednih subjekata. Ja bi na ovo dodao još i akcentirao bi na ambijent koji se među građanima stvara u ovakvom obliku nadmetanja na vijeću. To je tako negativan naboj da sam imao prilika da određi građani zaustavljaju, pa ima li ko da ovdje nešto učini da se ovo dovede u nekakve normalne tokove, u jedno normalno povjerenje među, to su sve građani našeg područja i nama je nejasno zašto je to toliki razdor koji je nastao među njima. Taj ambijent se mnogo reflektuje na mlade ljude koji traže posao, odnosno i koji već rade u društvenim, odnosno i privrednim društvima, i oni sada u tako jednoj nesigurnosti traže gdje je to bolje, pa ćemo i mi čuti, kaže, zašto idu u Austriju, zato tamo samo što je nije plaća glavni razlog, nego jedan od glavnih razloga je upravo ambijent koji se u tom nadmetanju, u toj borbi da vladamo, on se dešava i normalno mlađi ljudi se izmiču i traže tamo gdje neće gledat. Imao sam jedan primjer kad jedan građanin Hrvatske hoće da nešto radi u Njemačkoj, pa rekao, situiram si, zašto ideš?
Pa kaže, ne mogu više slušati ovu priču, partizani, četnici, ustaše, hoću djecu, idem zbog djece da njih izvedem u svijet gdje će moći normalno da žive i rade. Vi ste vidjeli, jedan od zaključaka je, ako se to u dogledno vrijeme nismo spremni da organizujemo privredne radnike i građane na građansku neposlušnost. Jer nećemo dozvoliti da se ta međustranačku i pojedinačni interesi prelamaju preko opšteg dobra opštine Srebrenica. Mi ćemo ove zaključke dostaviti svim klubovima vijećnika, dostavit ćemo izvršnoj i zakonodavnoj vlasti i ozbiljno ćemo i preko ovih sredstava informisanja i preko društvenih mreža da nećemo gledati, što ono kaže, zatvorenih očiju da se nastavi ovakav rad, odnosno nerad i antagonizam koji vlada između zakonodavne i izvršne vlasti.